Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti za subotu, 19. novembar. Povodom obeležavanja postojanja 103 godine rezervnih vojnih starešina Republike Srbije, danas su se u Staropazovačkoj pozorišnoj sali sastali predstavnici organizacije Starešina Srbije, opštine Stara Pazova i Inđija, a ovom prilikom predsedniku Radinoviću uručena je i minijaturna pozlaćena sablja Stepa Stepanović. Obeležavanje više od veka postojanja rezervnih vojnih starešina Republike Srbije upriličeno je u prepunoj hali Staropazovačke pozorišne sale. Ovom događaju prisustvovali su predstavnici vojnih starešina Srbije, opštine Stara Pazova i Inđija, ali i mnogobrojni članovi ovih organizacija. Na samom početku prisutne gosti i aktivna lica u Vojsci Srbije pozdravio je Branko Crnobrnja, predsednik organizacije starešina opštine Stara Pazova. Ističemo i snažno ponavljamo, sloboda se mora čuvati na svakom mestu. Mora se blagovremeno prepoznati nasilje i sprečiti ga da ne ugrožava slobodu. Baštineći mir, slobodu i prosperitet, nemerljivo vredne civilizacijske tekovine, borbe protiv fašizma, nacizma i svakog vida netolerancije i isključivosti otrenog srca opredeljujemo se za život u modernoj Evropi. Okupljanje povodom jubileja je samo jedna od aktivnosti koju sprovodi organizacija rezervnih starešina Srbije, rekao je Dragan Ćirković, sekretar ovog saveza. Ističem da smo mi kao organizacija ponosni što smo uključeni u inicijativu Ministarstva odbrane zajedničku sa Ministarstvom prosvete, kojom je predviđeno da se u završne razrede srednje škola vrati nastava iz obuka o sistemu odbrane Republike Srbije. Skupu je prisustvovao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kome je ovom prilikom u znak bezrezervne podrške uručena minijaturna pozlaćena sablja Stepa Stepanović. Zaista mislim da ono što smo podigli nivo njihove organizacije i zašto se ja zaista trudio i zalagao, da mislim da ima veliki značaj, upravo kako sam rekao, pre svega za bezbednost naše zemlje, za bezbednost građana, svih nas i naše dece na kraju krajeva. Udruženje rezervnih oficira i ratnika, čije tekovine čuva organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije, osnovano je 15. septembra 1919. godine, a prvi predsednik bio je vojvoda Stepa Stepanović. Pomoćnik načelnika uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zlatko Belenac izjavio je danas da je od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 485 ljudi, dok je 16.000 teže i lakše povređeno, apelujući na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise kako bi sačuvali svoje i tuđe živote. Povodom Svetskog dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, koji se obeležava 20. novembra, Belenac je kazao da je taj dan posvećen uspomeni na nastradale učesnike u saobraćaju, saopštio je MUP. Istakao je da se obeležavanjem ovog dana skreće pažnja na teške posljedice koje stradanje u saobraćajnoj nezgodi ostavlja na pojedince i njihove porodice, ali i na društvo u celini. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da će država morati da uključi različite fakultete iz oblasti prirodnih nauka, kao i druge naučne ustanove u velike infrastrukturne projekte koje izvodi širom Srbije. Srbija se najdinamičnije razvija u svojoj istoriji i to nije uspeh samo vlade, nego i akademske zajednice i čitave Srbije. Krećemo na veliko putovanje promjena naše zemlje i na tom putu ćemo ići zajedno sa svim fakultetima, rekao je Vesić. Aktivnosti u pčelinjaku su svedene na minimum, a pčelari ovaj period koriste za pripreme za narednu sezonu. Pored topljenja voska, sterilizacija košnica i tretiranja protiv bolesti, zimski period je vreme za edukaciju i proširivanje znanja o pčelarenju i zato će u organizaciji opštinskog udruženja pčelara Jedinstvo i Stare Pazove sutra, dakle 20. novembra sa početkom 18 časova u takozvanoj beloj zgradi, biti predavanje na kome će govoriti Janoš Balint, poznati pčelar iz Zrenjanina. Tema će biti pčelarenje fararovom košnicom, košnicom niskih nastavaka, koja postaje sve popularnija. Ovo je prva u nizu zimskih edukacija. Pored Pazovčana očekuje se dolazak pčelara iz Batajnice, ali svi su dobrodošli, rekao je Goran Lapčević iz Staropazovačkog udruženja.
Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce da se priključe akciji u Novoj Pazovi sutra od 8 do 13 časova. Lekari i volonteri će se nalaziti u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Drugog dana vikenda pretežno oblačno i hladnije mestimično sa kišom. Veća količina padavina se očekuje u istočnim i jugoistočnim krajevima. Vetar umeren i jak u većem delu Vojvodine i zapadne Srbije, severni i severozapadni, u ostalim krajevima južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 11, najviša od 8 na severu Vojvodine do 14 stepeni na jugoistoku Srbije. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak vikenda.